Voditelju zadruge Darku Tanasijeviću pozilo je u toku emisije pitanja gledalaca, pa je zbog toga morao da prekine emisiju. Nakon čega je dobio svu potrebnu pomoć od produkcije, voditelj se vratio u emisiju kako bi nesmetano nastavio sa programom. Tim povodom oglasio se Darko za kurir koji je otkrio zbog čega je morao da napusti emisiju i kako se sada osjeća. Krenuo sam da se tresem i da se znojim kao da mi je pao šećer. Odma su mi tu neki zadrugari pritrčali u pomoći i dali mi nešto da zasladim. Bio sam primoran da prvi put prekinem emisiju, zapravo da pauziram i da izađem napolje kako bi došao sebi. Tada su mi kolege iz produkcije izmjerile pritisak koji je bio visok, moj normalni pritisak inače je nizak. Popio sam odma lijek, pojeo nešto i malo se okrijepio. Čim sam poslije 20 minuta se osjetio bolje, vratio sam se da bi završio emisiju, Otkrio je dar koji dodao, sada se osjećam najnormalnije, nikakve tegobe, vjerovatno me je sustigao umor, nespavanje, taj neki ludžački tempo, zaključio je Tanasijević.